Danas je održana 11. sednica opštinskog vijeća na kojoj su razmatrane i usvojene važne odluke iz nadležnosti lokalne samouprave. Predsjednica opštine Selma Kučević istakla je značaj donošenja odluka koje direktno utiču na funkcionisanje opštine i unapređenje rada lokalnih službi i ustanova. Prva tačka dnevnog reda jeste bila odluka o konsolidovanom završnom računu za 2024. godinu, gdje su nekako konstatovane neke primedbe i predlozi koji treba da se otklone u narednom periodu, koji ćemo svakako imati u vidu i pri izradi narednog budžeta. Ono što je veoma važno jeste da su, što se tiče naše preduzeća, dakle te finansijske aktivnosti bile usklađene sa izvršenjem našeg budžeta predviđenog dakle za tu 2024. godinu. Naše preduzeće zaista trude da rade onako kako treba i nama je upravo to i želja bila, dakle da odvajanjem Centra za kulturu, turizam, omladinu i sport dobijemo zdrave ustanove poput ustanove za sport i turističke organizacije, ali i naravno da polako sa Centrom za kulturu stvaramo jedne zdrave osnove za jedan prosperitetan Centar za kulturu koji je od izuzetnog značaja. Veoma je važno također ispomenuti da smo imali dakle i odluku o racionalnoj upotrebi vode. Kao što vidite, veoma su visoke temperature zadnjih 2 sedmice i onda mislim da bi bilo neophodno da svi naši građani zaista povedu računa o tome da koriste vodu isključivo za ličnu higijenu, za piće, za te neke kućne obaveze, ali nikako dakle za raslađivanje nekako tog okruženja, zalivanje ulica i slično. Molim vas dakle da se baš povede računa o tome jer već imamo nekoliko slučajeva sa visinskih zona koji upozoravaju na to da su već smanjeni kapaciteti. Sve usvojene odluke biće prosleđene Skupštini opštine na dalje razmatranje i usvajanje.